osnovni zahtev naš je što od nove godine nemamo nikakva primanja, znači zaradu nismo imali. Preko 80% ljudi je od nove godine na plaćenom 45 dana, pa produženo ponovo 45 dana i godišnji odmor. Tako da većina radnika, znači 80% radnika je došlo da radi negde oko 15. maja. Tad smo razgovarali sa direktorom, bivšim direktorom o isplatama bilo kog dela zarada od januara pa na ovamo. Sa njim nismo ništa postigli, on je sutradan podneo neopozivu ostavku, a od većinskog vlasnika smo imali čvrsto obećanje da će zaključno sa aprilom biti isplaćeno od 30. juna. Kako nije isplaćeno, mi smo najavili štrajk upozorenja 30. sa početkom 4. Evo, do današnjeg dana nismo dobili ništa, iako imamo čvrsto obećanje da ćemo dobiti deo zarada bar januar i februar.